Dobroveče, ja sam Zana Džubur, u Dnevniku 3 gledajte. Protesti protivnika vakcinisanja i obaveznog vakcinisanja u Hrvatskoj, Italiji, Austriji i Nizozemskoj. Još 19 umrlih od koronavirusa u našoj zemlji, građani više zainteresovani za vakcinaciju u tržnim centrima. Obilježena 29. godišnjica zatvaranja logora Manjača. 5 lokacija u 5 BH gradova, večeras osjetljeno povodom Međunarodnog dana djeteta. Austrija, Nizozemska, Italija i Hrvatska su zemlje u kojima su održani masovni protesti protiv vakcinacije, COVID potvrda, restriktivnih mjera i zatvaranja. Protesti su održani u trenutku kada se u Evropi naglo povećava broj novozaraženih koronavirusom i pogoršava situacija sa pandemijom. Dva dana prije nego što će cijela zemlja ući u totalno zatvaranje, hiljade ljudi prošetale su Bečom kako bi izrazile nezadovoljstvo posljednjim odlukama vlade. Skup je obezbjeđivalo više od 1000 policajaca, a demonstranti su uzvikivali parole protiv restriktivnih mjera i vakcinacije, koja će postati obavezna od 1. februara iduće godine. Austrija ima jednu od najnižih stopa vakcinacije u Evropi, oko 66%. Mnogi Austrijanci su skeptični o pitanju vakcina, što je gledište koje ohrabruje krajnje desničarska Slobodarska partija, treća po veličini u parlamentu, koja je i pozvala na održavanje ovih protesta. Nakon burne noći u Rotterdamu, gdje je protest protiv COVID mjera prerastao u sukob demonstranata i policije, stotine ljudi u Amsterdamu su izašle na ulice protiv restriktivnih mjera. Holandija se već nalazi u djelimičnom trosedmičnom lockdownu kako bi spriječila širenje COVID-19, jer je u posljednjem periodu zabilježen porast novih slučajeva zaraze koronavirusom. Veliki broj ljudi okupio se i u Rimu kako bi protestovao protiv COVID mjera. Okupljeni se protive upotrebi COVID potvrda bez kojih nije moguće ući u mnoge javne institucije. Veliki skup održan je u Zagrebu u koji su došli demonstranti iz svih dijelova Hrvatske. Traži ukidanje digitalnih COVID potvrda koje su početkom oktobra uvedene u sistem zdravstva i socijalne zaštite, a prije 5 dana i u sve državne i javne institucije u Hrvatskoj. Uz svo dužno poštovanje i razumijevanje prema evo cijeloj ovoj situaciji koju nazivamo pandemijom, moram reći da evo i sami vidimo da neke ove mjere koje su sada uvedene ne daju rezultate. Znači svi mi kao normalni ljudi, savjesni, bi željeli da to prestane. Ovo je sve laž, velika prijevara, ne radi se o nikakvom zaštitu zdravlja, radi se o projektu. Moramo se boriti za slobodu i za našu djecu, jer u budućnosti ovako kako su oni zamislili nema nitko. Dok se širom Evrope održavaju protesti protiv mjera, povećava se zabrinutost zbog naglog širenja koronavirusa na kontinentu. Svjetska zdravstvena organizacija upozorila je da treba preduzeti hitne mjere, poput povećanja broja vakcinisanih i provođenja epidemioloških mjera. Regionalni direktor za Evropu Hans Kluge izjavio je da bi do marta moglo biti zabilježeno oko 500.000 smrtnih slučajeva ako se mjere ne preduzmu odmah. Hiljade ljudi izašle su na ulice nekoliko gradova u Australiji protestujući protiv obaveze vakcinacije protiv koronavirusa. Manji broj ljudi okupio se na protestima podrške mjerama koje su ovu zemlju stavile na sami vrh po stopi vakcinisanih u svijetu. Gotovo 85% Australijanaca u dobi od 16 i više godina u potpunosti je vakcinisano protiv koronavirusa. Iako su vakcinacije širom zemlje dobrovoljne, države i teritorije su naložile vakcinaciju za mnoga zanimanja i zabranile nevakcinisanim aktivnosti kao što su odlazak u restorane i na koncerte. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik u pismu upućenom ministru vanjskih poslova Njemačke istakao je da se Heiko Maas kao ministar vanjskih poslova jedne tako važne države kao što je Njemačka nije potrudio da utvrdi činjenično stanje o uzrocima i prirodi političke krize u BiH, što mu je bila obaveza, nego je svoje stavove formirao na osnovu glasina. Dodik je istakao da je Republika Srpska sastavni dio Bosne i Hercegovine i to niko ne spori, niti postoji ni javni ni tajni planovi za secesiju od BiH. Podsjećamo, ministar vanjskih poslova Njemačke Heiko Maas pozvao je u ponedjeljak Evropsku uniju
da uvede sankcije protiv političkih lidera u Bosni i Hercegovini koji dovode u pitanju državne strukture. Elmedin Konaković ostaje predsjednik stranke Narod i pravda, odlučeno je na prvom kongresu na kojem nije imao protiv kandidata. Za zamjenike predsjednika stranke izabrani su Denis Zvizdić i Kemal Ademović. Obraćajući se prisutnima, Konaković je rekao da je poziv u jednu tešku borbu rodio plodom i da je ponosan na sve što su članovi stranke prošli do danas. Naglasio je da su samo oni sa najviše optimizma vjerovali da je u ovoj zemlji moguća politika bazirana na principima, te da su oni dokazali da jeste. Konaković je nakon napuštanja SDA prije 3 godine osnovao stranku Narod i pravda. Poslali smo nekoliko jasnih poruka, one se tiču se dva segmenta. Jedan i primaran jeste država Bosna i Hercegovina, zaštita i jačanje njenih institucija, spremnost na razgovore i dogovore sa ljudima koji Bosnu i Hercegovinu smatraju svojom domovinom i državom. I druga jeste naravno principijelne naravi, ova u kojoj smo mi postavili te postulate odabira i imenovanja najboljih, najkvalitetnijih pojedinaca na čelo institucija. Na lokaciji logora Manjača kod Banja Luke obilježena je 29. godišnjica početka raspuštanja logora. Kroz logor Manjača prošlo je oko 5000 logoraša, civila, Bošnjaka i Hrvata. U ovom logoru držani su u nehumanim uslovima, a više desetina ih je ubijeno. Zbog ratnih zločina u logoru Manjača osuđeni su Milomir Stakić, Radoslav Brđanin, Nikola Kovačević, Mirko Graorac, Dane Lukajić, Željko Bulatović, Siniša Teodorović i Zoran Gajić. Ukupno je izrečeno 128 godina kazne zatvora. Prvenstveni cilj je obilježiti ova mjesta jednim, kažem, da ostavimo neki kameni trag za budućnost koji će svjedočiti o ovome mjestu. Jedna spomen ploča na kojoj će minimalno pisati određeni period i šta se ovdje u tom periodu nalazilo i dešavalo. Poruka moja kao logoraša, oca i djeda iz ovog logora je ta da nikada više niko ne zagovara stradanja građana, da ne zagovara rat, da ne zagovara sve ono što rat za sobom nosi. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini je od posljedica zaraze koronavirusom preminulo 19 osoba, od kojih su 3 prijavljena retroaktivno. Novozaraženih je još 659. Zbog ovakve situacije ljekari pozivaju one koji to još nisu učinili da se vakcinišu, te ističu da je imunizacija ključna u borbi protiv pandemije. U kantonu Sarajevo organizovana je vakcinacija stanovništva u tržnim centrima, što mnogima odgovara. U Srebrenici je izgorjela zgrada autobuske stanice. Iako tek 50 metara od vatrogasaca, stanica koja godinama ne radi je izgorjela. Požar je izbio nešto poslije 14 sati u jednoj od kancelarija i brzo se proširio na cijelu zgradu zbog spuštenih plafona koji su od plastičnih materijala. Vatrogasci su uspjeli ugasiti vatru i spriječiti njeno širenje na okolne kuće. Uzrok požara tek treba biti utvrđen. Broj korisnika dječje javne kuhinje u Lukavcu se konstantno povećava i već ih je stotine, a hrane je sve manje. Još poraznije je da je čak više od 80 osoba na listi čekanja jer hrane nema dovoljno za sve koji je trebaju. Zahvaljujući isključivo humanosti građana, ova dječja javna kuhinja opstaje. Na Međunarodni dan djeteta priča o dječjoj javnoj kuhinji. Vesna je majka djeteta sa smetnjama u razvoju i supruga bolesnog muža. Jedini spas su pronašli u dječjoj javnoj kuhinji gdje su, kaže, jedino naišli na otvorena vrata i po hranu dolazi bez obzira na vremenske uslove. Čovjek na postelji, pelene mu nema pravo ni dobit s tom dijagnozom, primanja nema, za penzije još nije, da mi nije ove kuhinje ne bi imala šta jezdi. Vesna je jedna od više stotina korisnika kuhinje. Za 6 godina postojanja broj se drastično povećavao, a danas je više od 80 građana i na listama čekanja. Puno je znači. Mala su primanja, penzija mala. Ja nemam, recimo, nikakva primanja, a dobro mi dođe ta kuhinja. Imam dijete
sa posebnim poteškoćama, tako da nam dobro duži tu. Broj se jako brzo raste i jako brzo se povećava. Mi sada imamo jako puno koji su na spisku čekanja, koji ne možemo apsolutno ni da dijelimo hranu, niti imamo toliku količinu hrane. O apsurdu u zemlji govori činjenica da je osnivač kuhinje udruženja Altruista, čija predsjednica Selma koristi vlastite prostorije i plaćaju dio stanarine za magacin. Pomoći sa bilo kojeg nivoa vlasti nemaju. Postoji isključivo zahvaljujući donacijama privrednika, najvećim dijelom običnih građana koji donose namirnice. Među korisnicima se, osim djece, nalaze i penzioneri, umjetnici i profesori, a iz kuhinje ne vraćaju nikoga. Omladina kaže odlazi, kako neće odlaziti, pa mi ćemo na kraju svi na kazan, prva ja, pa svi ostali. Malo će biti ovo jedna kuhinja, dječja, vjerujte, otvorit će se ti dječjih kuhinja, koliko hoće, tako se ovako nastavi. Dok najugroženijim pomažu najviše obični građani, a kuhinja u Lukavcu broji sve više članova, postavlja se pitanje do kada će vlasti sve ovo nijemo posmatrati. Mirela Bektić, BHT1, Lukavac. Pet lokacija u pet BH gradova večeras je osvjetljeno u prepoznatljivoj svjetloplavoj i bijeloj boji UNICEF-a. Povodom 75 godina ove organizacije koja se brine o pravima djece u svijetu, večeras su osvjetljeni Sarajevska vijećnica, zgrada institucija BiH, vodopad u Jajcu, Stari most u Mostaru i Banski dvor u Banja Luci. Uz podršku zdravstvenih i obrazovnih institucija, privrednog sektora, medija, roditelja i djece, UNICEF nastavlja da radi na prevazilaženju prepreka u inkluziji, nediskriminaciji i poštivanju različitosti. Evropska manifestacija Noć teatra održava se svake treće subote u novembru. Ove godine Noć teatra BiH 2021. realizuje se u 16 gradova širom naše zemlje sa 24 učesnika. Tokom manifestacije upriličeno je 38 programskih aktivnosti. Osim predstava, održane su promocije knjiga, radionice za djecu i odrasle i mnogobrojni kulturni sadržaj. Sarajevo Film Festival i Friedrich Ebert fondacija organizovali su posebno izdanje programa Suočavanje sa prošlošću u online formatu. Program je otvoren večeras, a na web platformi Kina Meeting Point zainteresovani imaju priliku pogledati filmove poznatih evropskih autora. U selekciji su ostvarenja koja govore o događajima iz prošlosti, kao i sudbinama i problemima društva u tranziciji. Filmovi će biti dostupni gledaocima u Hrvatskoj, Srbiji, Sloveniji, Crnoj Gori i Sjevernoj Makedoniji. Toliko u Dnevniku 3. Hvala na pažnji. Laku noć.